Pratite vesti radio televizije Stara Pazova za 10. novembar 2022. Pripadnici saobraćajne policije, policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su šestoricu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola, od kojih su četvorica počinila prekršaj nasilnička vožnja, kao i četvoricu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i jednog koji je vozio nedozvoljenom brzinom. Patrola u Staroj Pazovi zatekla je 36-godišnjaka koji je upravljao automobilom BMW sa 2,66 promila alkohola u organizmu, 39-godišnjeg vozača Fijata sa 2,47 promila alkohola i bez vozačke dozvole, kao i 29-godišnjeg vozača Mazde pozitivnog na kanabis. U Inđiji je otkriven 37-godišnji vozač Volkswagena sa 1,99 promila alkohola u organizmu i 48-godišnjak koji je upravljao BMW pod uticajem kokaina. Kod 42-godišnjeg vozača Seata pozitivnog na amfetamin pronađeno je 35 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci, te će protiv njega biti podneta krivična prijava za neovlašćeno držanje opojnih droga. Predsjednik Aleksandar Vučić stigao je u dvodnevnu posetu Parizu. Očekuje ga sastanak sa francuskim predsjednikom Macronom. Susret sa francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom dolazi u momentu kada je Beogradu predstavljen nemačko-francuski plan za rešavanje kosovskog problema. Za sutra je planiran radni ručak sa predstavnikom Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost Josepom Boreljom i specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslavom Lajčakom. Josep Borelj sutra odvojeno razgovara u Parizu sa Vučićem i Kurtijem. Premijerka Ana Brnabić razgovarala je danas sa šefom misije OEBS u Srbiji Janom Bratulom, koji je čestitao na izboru nove vlade i istakao da će misija OEBS nastaviti da bude partner vladi u sprovođenju reformi i zajedničkih projekata. Premijerka je zahvalila ambasadoru Bratulu na podršci koju misija pruža reformama u oblasti vladavine prava, zaštite ljudskih i manjinskih prava. Sednica Skupštine Srbije počela je postavljanjem poslaničkih pitanja vlade Srbije i državnim institucijama, posle čega će biti nastavljeno razmatranje amandmana podnetih na predloženi rebalans budžeta za ovu godinu. Podneto je 89 amandmana. Vlada i nadležni odbor nisu prihvatili ni jedan. Cena evrodizela u narednih 7 dana biće 222 dinara, a evropremium BMB 95 benzina 186 dinara za litar, objavilo je danas Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine. Benzin je poskupeo za 4 dinara, pošto je dosadašnja cena bila 182 dinara za litar, dok je cena dizela ostala ista. Nove cene Ministarstvo je objavilo dan ranije, jer je sutra državni praznik. Osnovna škola Boško Palkovljević Pinki iz Stare Pazove kao dan svoje ustanove slavi Mitrovdan. Međutim, ove školske godine su program proslave organizovali 9. novembra. Pred punom pozorišnom salom učenici su izveli prigodan program pod nazivom Bilo je to u jednoj zemlji seljaka, inspirisan slobodom. Kroz recitale, pesme i igru prikazali su istorijske događaje na brdovitom Balkanu s akcentom na Drugi svetski rat, a posebno mesto imala je i scena o narodu heroju Bošku Palkovljeviću Pinkiju, čije ime sa ponosom nosi ova obrazovna ustanova. U nastavku servisne informacije, državni praznik Dan primirja u Prvom svetskom ratu biće obeležen u petak 11. novembra. Povodom obeležavanja ovog praznika, javna preduzeća i ustanove u petak neće raditi ili će sugrađanima pružati usluge kroz dežurstva. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u petak će biti organizovano dežurstvo i to od 8 do 14 časova u ambulantama opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi i Starim Banovcima. Kada je u pitanju služba za zdravstvenu zaštitu dece, dežurstvo će biti organizovano u dečijem dispanzeru u Staroj Pazovi od 8 do 14 časova. COVID ambulanta u petak radi od 7 do 13 časova sa laboratorijom koja će raditi do 10 časova. Služba hitne medicinske pomoći dežura 24 sata, a apoteke prate rad dežurnih ambulanti. Centar za dijalizu će raditi u ustaljenom radnom vremenu.
Službe javnog komunalnog preduzeća Čistoća neće iznositi smeće iz drugog dela Nove Pazove i bit će angažovane samo dežurne ekipe za iznošenje velikih kontejnera. Sahrane na grobljima u Staropazovačkoj opštini se neće organizovati na taj dan. Za javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija petak je neradni dan, a eventualni kvar građani mogu prijaviti na broj telefona 022 310 330. Na svim autobuskim linijama saobraćajno preduzeće Lasta Srem Stara Pazova primenjivaće red vožnje za nedelju. Na dan primirja neće raditi ni pošta ni ekspoziture, a filijale brojnih banaka neće raditi sa klijentima. Osnovne i srednje škole, kao i predškolske ustanove u Staropazovačkoj opštini, zahvaljujući danu primirja, neće raditi, tako da decu očekuje produženi vikend. Narodna biblioteka Dositej Obradović također neće raditi sa čitaocima. Sa druge strane, trgovinski i zanatski objekti će uglavnom raditi, poneko eventualno sa skraćenim radnim vremenom. Odbojkašice Jedinstva su nakon dvosatne borbe na domaćem terenu stigle do još jednog trijumfa u Superligi Srbije, savladavši ekipu UBA sa 3-2 u setovima 19-25, 18-25, 25-15, 25-23 i 15-9. Utakmica je od samog početka bila napeta. Ugljanke su odlučno rešile da nadigraju Staropazovčanke, teško su im dozvoljavale poene i tako samouverenom igrom i konstantnom razlikom u poenima ostvaruju vođstvo od 2-0 u setovima. Ono što su svi željno iščekivali desilo se u narednim setovima kada gošćama popušta koncentracija i padaju pod kontrolu sjajnih, energičnih devojaka iz Jedinstva koje rešavaju treći i četvrti set mnogo boljim servisom, ali i napadom. U odlučujućem petom setu pri rezultatu 6-6 domaće odbojkašice prave seriju od 4 poena i to vođstvo ih prati do kraja meča posle kog dolaze do samog vrha tabele. Najefikasnija u domaćem timu bila je Tamara Miljević sa 22 poena koja je proglašena i za MVP utakmice. U šestom kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije odbojkaški klub Jedinstvo gostuje u Obrenovcu ekipi Tenta u subotu 12. novembra od 19 časova. Sinoć je u hali Jedinstvo odigrana utakmica petog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije između odbojkašica Omladinca iz Novih Banovaca i Tenta iz Obrenovca. Gošće su slavile pobedu rezultatom 3-1. U narednom kolu Omladinac gostuje ekipi AS Batajnica, a utakmica se igra u nedelju sa početkom u 19 časova. Sutra pretežno oblačno i hladnije, na severu Vojvodine suvo, a u ostalim krajevima mestimično sa slabom kišom, na visokim planinama čak i sa slabim snijegom. Vetar umeren na istoku i na planinama povremeno i jak severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 9, a najviša dnevna od 12 do 15 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.